إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Draga moja braćo, plemenite i cijenne sestre, ove večerašnje riječi upućujem svakom iskušanom, svakom pogođenom musibetom, svakom zabrinutom i zbunjenom, svakom koji je izložen svakodnevnim iskušenjima, svakom iznenađenom teškom vješću. Svima njima upućujem riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: o bašir sabirin, a ti obrado i strpljive. A da li ima nekoga od nas da nije zabrinut, da nije zbunjen, da nije pogođen svakodnevnim iskušenjima? Okrenimo se oko sebe, pogledajmo jedni druge. Da li ćemo naći nekoga koga ne pogađaju iskušenja? Ima li nekoga ko nije iskušan odlaskom neke od njegovih voljenih osoba s ovoga svijeta? Ili da istog nije pogodila teška bolest ili neka druga nedaća? Ove riječi upućujem svakom onom koji biva iskušan, ezijećen, zlostavljan na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, svakom onom kome je učinjeno nasilje, kome je oduzeto njegovo pravo, svima njima prenosim da je naš uzvišeni gospodar rekao: obešir sabirin, obešir sabirin, obešir sabirin alladhina idha asabethum musibetun kalu. A ti obrado i strpljive, one koji kad ih kakva nevolja zadesi kažu: draga moja braćo, plemenite i cijene sestre, u istinu je strpljenje kod prvog udarca. Strpljenje se
pokazuje i dokazuje kod prvog udarca. Odmah, kada ti dođe musibet, čuješ da ti je umrla draga, voljena, bližnja osoba ili bračni drug. Doktor te obavijesti o tvojoj teškoj bolesti. Obavijesti te da ubrzo moraš napustiti ovaj svijet. Bolesti se proširila pod cijelom tvom tijelu. Ne može se zaustaviti. Šta ćeš reći? Šta ćeš reći? الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. A ti obradu i strpljive one koji kad ih kakva nevolja zadesi samo kažu mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Svima ovima upućujem i šaljem ove riječi inša Allahu Teala iz srca u srce. Svakom od njih kažem Allah ti povećao nagradu, podigao ti stepen, tvoju deređu i pomogao ti da riješiš svoju nedaću. Allah Đallašanuhu ti pomogao da upoznaš dunjaluk ako ga već ne znaš, ako ne znaš njegovu prevrtljivost i obmanjenost, njegovu ukrašenost prolaznim ljepotama i uživanjima. Allah Đallašanuhu ti pomogao da upozna suštinu ovoga dunjaluka i svoju svrhu bivstvovanja na njemu. Kao što kaže Ibnul Qayyim rahmetullahi ta'ala alaihi u svojoj poznatoj nuniji, لو ساوت الدنيا جناح بعودة لم يسقي منها رب ذا الكفران لكنها والله أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران. Da dunjaluk vrijedi kod Allaha Đallašanu koliko krilo mušice, gospodar ne bi njime napojio nevjernika. Međutim, tako mi Allaha, dunjaluk je prezreniji kod njega od krilca malog letača, male mušice. Sijnun yudiku bi sahibil imani, lakin jannatul ma'wa lidil kufrani, sukkanuha ahlul jahalati wal betalati. Osefahati anđesu sukani. Tjesni je zatvor. Dunjaluk je tjesni zatvor nosiocu vjere, vjerniku, dok je nevjernicima sigurno boravište. Njegovi stanovnici su neznalice, besposličari i ludaci. Anđesu sukani, najgori, najprezreniji stanovnici. Wa aladzuhum aishan fa ajhaluhum li haqqi Allahi thumme haqa'ilki l-Qur'ani. Kad atharu dunja wa ladzata aishiha الفاني على الجنة ورضواني. Život na njemu, na dunjaluku, najslađi je onome koji ne poznaje Allahovo pravo, a zatim prava Kur'ana. Dali su prednost dunjaluku i slatkom, ali prolaznom životu na njemu, nad džennetima i Allahovu zadovoljstvu. Ja ašiqa dunja ta'ahab lilladhi kad nalahu l'ušaku kulle zemani, awa ma sami'ta wa hal ra'ejta masari al'ušaki min šibin o min šubani. A ti, opijeni dunjalukom, razmisli o onome šta su postigli koji su bili opijeni njime u svakom vremenu. Zar nisi čuo ili vidio završetak opijenih mladića i djevojaka? Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma bio je na putovanju kada mu je došla teška vijest, zaprepaštujuća vijest. Kakva vijest? Vijest da moj sin preselio. Vijest da moj sin umro. Sin Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma je preselio. Gdje je Ibn Abbas? Zar nije kod svoga sina? Zar nije pored njega? Ne. Na putovanju je i na putovanju mu dolazi ova teška vijest. Je li Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma pocijepao svoju odjeću? Ili se počeo udarati po licu i obrazima? Ili počeo čupati kosu? Ili dizati svoj glas? Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma je skrenuo s puta, zatim donio tekbir Allahu Akbar, klanjao dva rekata i rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Postupili smo onako kako nam je naredio naš gospodar. A naš uzvišeni gospodar je rekao Ja ejuha alladhina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha
nas sabirin. O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju namaza. Allah Želešanu je doista sa strpljivima. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma se strpio, klanjao dva rekata i rekao: mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Zato, dragi moji brate, kada ti dođe musibet, da li postupiš na ovakav način? Sin, dijete, draga moja braćo i sestre, dijete nije kao neko drugi. Smrt i odlazak djeteta sa ovoga svijeta zna i može da shvati samo onaj koji je to doživio. Samo on zna šta znači dijete. S njim, s djetetom, sigurno da odlazi i dio samog roditelja. Svaki roditelj bi poželio da on umre, a da njegovo dijete ostane u životu. Svaki roditelj želi da on ode prije svoga djeteta sa ovoga svijeta. Razmisli. Razmisli ti kojem je dijete preselilo, kojem je suprug preselio ili supruga, bližnji, otišao s ovoga svijeta. Razmisli. Zar mi nismo na ovom dunjaluku u zatvoru? Zar se ne nalazimo kao u zatvoru? Pa, ako ti je neko bližnji preselio, otišao s ovoga svijeta, zar nije izašao iz ovoga tijesnog zatvora? U vjerodostojnom predanju hadis kuciju stoji: ma li abdil mu'min min jaza iza qabattu safijahu min ahli dunja thumma htesebe illa l'đanne. Šta drugo od nagrade pripada mome robu vjerniku kada mu uzmem njegov plod od stanovnika dunjaluka i on se na tome strpi, osim džennet? U drugom hadisu stoji: iza mate waladu l'abdi قال الله تبارك وتعالى لملائكته قبضتم ولد عبدي. Kada umre dijete nekog čovjeka, Allah subhanahu wa ta'ala kaže svojim melekima: uzeli ste dijete moga roba. Pa će meleki odgovoriti, meleki odgovore: nam, da. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Pa će reći Allah Jalašanu svojim melekima: ماذا قال, šta je rekao, šta je rekao moj rob? Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Pa će reći, rekao je, reći će: ja rabbi, hamideke wa starđa. Odgovor će gospodaru: zahvalio ti se, i rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Pa Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga kaže: ibnu li abdi bejten fil džanneti wa sammuhu bejtul hamdi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: sagradite mome robu kuću u džennetu i nazovite je kuća zahvale. Zato Allah subhanahu wa ta'ala prejasno kaže: innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Uistinu samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni.